Ja sam Nenad Zakić, takmičar JK Palića i gledate sportski... Sporta. Ja sam Nenad Zakić, gledate JK... Ja. Lako sam. Ja sam Nenad Zakić, takmičar JK Palića i gledate sporta. A moraš reći jedriličarsko. Sportak. Jedriličarsko JK Palić nego jedriličarsko. Ja sam Filip Dujmović, golman fudbalskog kluba Spartak i želim vam svima sretnu novu godinu. Evo na ponovo. Ja sam trebao da kažem, gledajte emisiju. Trebam da opet emisiju spominu. Ne. Sad ne posebno, to je za novu godinu. Ja sam Filip Dujmović, golman fudbalskog kluba Spartak i svima vam želim uspješnu i sretnu novu godinu. Gledio o Farsan. Imaš li nekog košarkaškog uzora? Šta to znači? Šta je uzora? Neki tvoj idol. Možda kako da ne, Ajde sad kažem, ja sam uvijek, da kažem, Michael Jordan, to je naravno. Ja